privrede Srbije. Na današnjoj konferenciji za štampu pokrenut ćemo niz pitanja koji se tiču poslovanja ovog preduzeća u Novom Sadu, koruptivnih veza i protivzakonitog postupanja ljudi na vodećim pozicijama u EPS-u, u sprezi sa čelnim ljudima iz gradske vlasti u Novom Sadu, a sve to na štetu građana Novog Sada i Srbije. Na osnovu saznanja poteklih od zaposlenih i veoma savesnih i zabrinutih lica za sudbinu ovog preduzeća, o sprovedenoj, a potom zataškanoj unutrašnjoj kontroli 31. oktobra 2017. godine u zgradi Elektrovojvodine, postavljamo pitanje. Da li je istina da je u Novom Sadu zataškana krađa otkrivena u postupku unutrašnje kontrole, da su pokradeni potrošači EPS-a tipovanjem stanja brojila i lažiranjem računa? Reč je o slučaju nepravilnog očitavanja električne energije u Novom Sadu i učinjene zloupotrebe šifre zaposlenog lica tokom njegovog odsustva sa radnog mesta 8. septembra 2017. godine. A do zloupotrebe šifre je došlo tako što su pristupili nalogu tog lica da bi lažnim tipovanjem stanja brojila i znatnim uvećanjem računa potrošača ostvarili svoju prevarnu nameru, sa ciljem da kasnije za sve otkrive pomenuto zaposleno lice. Celokupna prevara je otkrivena u postupku unutrašnje kontrole, kojom prilikom su uzete izjave od zaposlenih i sačinjeni zapisnik, ali su izostale sankcije, kao i obaveštenje javnosti o tome. Da objasnimo, potrošačima u Novom Sadu su prvo stizali računi sa pogrešnim stanjima i manjom potrošnjom od uobičajene, da bi se potom, posle uspešnog očitavanja, na računima odjednom pojavio kumulirani utrošak. Evo, da pokažemo kako je to kod jednog potrošača izgledalo. Pratite kako izgleda potrošnja u mesecima. Znači, umanjena potrošnja tokom letnjih meseci, u septembru, oktobru, da bi se u novembru pojavio izuzetan kumulirani utrošak. Ako zaista prethodno brojila u Novom Sadu nekoliko meseci nisu bila očitavana, pa su nakon toga dostavljeni abnormalni računi za struju našim sugrađanima, tačnije lažirani računi na koje su se građani masovno žalili u našem gradu, da li će EPS, ukoliko nadležni organi utvrde da su ovi navodi tačni, vratiti novac oštećenim građanima? Da li je istina da je vodeću ulogu, pored VD direktora Milorada Grčića, koji je oborio i zaustavio sve kontrole, i direktora sektora za unutrašnju kontrolu i bezbednost Nenada Doberovića, imala sestra gradonačelnika Miloša Vučevića, tada inače rukovodila za korporativne poslove Tehničkog centra Novi Sad, Tijana Ćirović-Vučević? Kako su ulogu imali rukovodila sektora za brigu o korisnicima elektrodistribucije Novi Sad, Goran Čelar, ovlašćen za koordinatora sekvestera firme koja je vršila očitavanja, brat Dejana Čelara poznatog po aferi u informatici, zatim direktor istog sektora Miroslav Parović i Mlađan Malešević, koji je nakon toga hitno napustio EPS i prešao Vodovod? Da li je istina da su Goran Čelar i Jelena Mihajlović uporno ometali rad unutrašnje kontrole? I na posledku, da li su zaista zaposleni koji su otkrili ovu aferu, koja je učinjena na bazi krađe šifre, ucenjeni da ćute? Pored toga što su potrošači u Novom Sadu po svemu sudeći pokradeni, paralelno su, prema istim izvorima, bili stornirani računi redovno očitavane utrošene električne energije i otpisana dugovanja velikim potrošačima u Novom Sadu, na štetu, naravno, EPS-a. Šta se dogodilo sa drugim zapisnikom unutrašnje kontrole, sprovedene 9. oktobra 2017. godine, koja je utvrdila ove nepravilnosti u radu? Da li je istina da je opet odgovor bio Goran Čelar, koji je potpisivao ugovore na osnovu kojih je došlo do storniranja, a da su celu stvar ponovo zataškali Milorad Grčić i Nenad Ljuberović u saradnji sa Tijanom Ćirović-Vučević,
koja očigledno provodi politički uticaj gradonačelnika Miloša Vučevića u novosadskom EPS-u. I na kraju, dok velika većina Novosađana svakog jutra revnosno ustaje i odlazi na svoje radno mesto, za platu koje najčešće s teškoćama obezbeđuje egzistenciju. U EPS-u, u Novom Sadu, prema tvrdnjama naših izbora, ima dovoljno sredstava za fiktivne platne spiskove političko podobnih kadrova. Da li je istina da vodeći stručni saradnici u EPS-u godinama obesno ne dolaze na posao, da primaju plate uredno i da se takođe nesmetano pojavljuju iznenada kada je potrebno izvesti operaciju krađe i prevare, kao što je to prema tvrdnjama našeg izbora učinio mlađi Malešević, ili kada treba držati leđa uhvaćenima u prevari i krađi kao Miroslav Pavlović. Zbog svega rečenog, Gradski odbor Stranke slobode i pravde u Novom Sadu osjeća dužno da se ujedno suprotstavi krađi koji su pretrpeli korisnici u Novom Sadu, kao i bezakonju, korupciji i uništavanju javnog preduzeća Elektroprivreda Srbije. Pored toga, prema našim saznanjima ranije su već podnete krivične prijave protiv odgovornih lica, a povodom opisanih događaja, pa ovim putem zahtevam od gradskih vlasti i nadležnih organa da obaveste javnost da li su povodom navoda iz krivične prijave preduzeli odgovarajuće radnje u skladu sa svojim ovlašćenjima, odnosno da li je sprovedena adekvatna istraga ili se sve završilo zataškavanjem kroz pritiske i ucene, što je već odavno poznat manir ove vlasti. Zahvaljujem se na pažnji. Ako imate neke pitanja, izvolite. Stefa Savić-Lukić, zanima me da li imate neke saznanje da li su na platnom spisku Elektrovojvodine Sloboda Milutinović Snajper, njegov brat Nenad, kao i još neki navijač koji se pominju u medijima. Za sada takvih saznanja nemamo, ali ćemo u skladu sa vašim pitanjem svakako ispitati i obratiti se javnosti. Može čak pitanje. Naravno, već. Da li sumnjate na trgovinu uticaja gradonačelnika Miloša Vučevića, s obzirom da se isto u medijima pojavila informacija da je 100 miliona evra da je ugovor sa EPS-om i Grčićem kako se da sasvim dobro je zaključio. Pa vidite, svakako postoje sumnje za spregu koju gradska vlast ima sa posebno rešavanjem u javnim preduzećima. Neka vrsta zloupotrebe uticaja, trgovine uticajem se događa u našem gradu. Mi smo na osnovu ovih prilično pouzdanih saznanja izašli u javnost, a sa daljim informacijama i povodom ovoga isto svakako da ćemo se obratiti. Mogu ja? Izvolite. Interesuje me ko je podnao i kada krivičnu prijavu u vezi ovih nepravilnosti o kojima ste govorili? Krivičnu prijavu, prema našim saznanjima, podnali su osnovno javno tužilaštvo u Novom Sadu, zaposleni radnici iz EPS-a. Ona je odatle bila prosleđena višem javnom tužilaštvu odeljenju za korupciju. Mi pitamo šta se sa tim krivičnim prijavama dogodilo, obzirom da javnost nije bila obaveštena. Mislim da je to bilo neposredno nakon ovih dešavanja, ne znam tačno na tom stvarno. I pozivamo nadležne organe i na kraju krajeva i gradske vlasti da se oglase povodom ovih tvrdnji. Znači Vidak Daković, rukovodilac tog odeljenja u tužilaštvu u Novom Sadu. Da, očekujemo da se oglase. Ima li još neko pitanje? Pa, izneli ste dosta ovako teške optužbe na račun mnogih tu pomenutih, ja?
Da li imate dokaze za to? Imamo uvid u određene događaje na osnovu izjava zaposlenih, na osnovu njihovih razgovora sa njima. Neku dokumentaciju smo imali uvid, ali postavljamo pitanja zahtevajući odgovore, najviše vezano za te zapisnike koji su očigledno sklonjeni povodom ovih događaja i zataškani. Ja isto lično sumnjam u svaki račun novi koji mi oni dostavio, imam brojilo na ulici koje ja ne mogu ni da vidim, niti bilo šta da sam. Svi to stanje bilo krajnje haotično. Ne gledam. Neki građani su dobili račune sa nulom troška električne energije. Neki su dobili u istom mesecu po tri različita računa. Građani su se masovno žalili. Recimo, ja imam stalno utrošene jeftinije tarife, niža tarifa, 50 dinara recimo. Pa ćeš žena uvek pere veš uveče i tako dalje. Svi uređaji su uključeni tokom cele noći, jel? Tako da je nevjerovatno da imam 50 dinara po nižoj tarifi. Ja ću vam ove etike dostaviti, ako želite. Zahvaljujem se na dolasku, da se oslobodim.